Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu brzim i efikasnim radom uhapsili su P.O. 1976. godište iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i ugrožavanje sigurnosti. On je, kako se sumnja, sinoć u jednom ugostiteljskom objektu u Požarevcu pretio pištoljem 66-godišnjem gostu koji je pokušao da mu izvuče pištolj iz ruke, a kada je oružje ispalo na pod, osumnjičeni je pobegao. Operativnim radom policija ga je ubrzo identifikovala i pronašla. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu.